Sedam ljudi izgubilo je život u četiri eksplozije koje su se u četvrtak uveče nešto posle 21 čas dogodile u fabrici municije Prvi Partizan. Život su izgubili Jelena Lončarević, rođena 1973. godine u Užicu, majka dvoje dece. U fabrici je radila po ugovoru o privremenim i povremenim poslovima od 19. maja 2009. godine. Jelena Lončarević sahranjena je u subotu u 14 časova na groblju Sarića Osoje. Svetlana Đurić, rođena 1969. godine u Užicu. U Prvom Partizanu je radila po ugovoru o privremenim i povremenim poslovima od 22. februara 2006. Svetlana Đurić sahranjena je u nedelju u 14 časova na Prljevića groblju na Beloj zemlji. Gordana Đokić, rođena 1976. godine u Užicu, majka dvoje dece. Po ugovoru o privremenim i povremenim poslovima u fabrici je radila od 14. juna 2007. godine. Gordana Đokić sahranjena je u subotu u 14 časova na lokalnom groblju ispod manastira Rujan. Biljana Luković, rođena 1957. godine u Užicu, majka dvoje dece. U fabrici je po ugovoru o privremenim i povremenim poslovima radila od 18. septembra 2001. godine. Biljana Luković sahranjena je u subotu u 14 časova na Dragićevića groblju u Sevojnu. Jasminka Ostojić, rođena 1985. godine u Užicu, majka jednog deteta. Preko zadruge u fabrici radila je od 26. oktobra 2007. godine. Jasminka Ostojić sahranjena je u subotu u 14 časova na groblju u Buaru. Dragan Milovanović, rođen 1967. godine u Užicu. Od 10. jula 1995. godine u Prvom Partizanu radio je po ugovoru na određeno vreme. Dragan Milovanović sahranjen je u nedelju u 13 časova na groblju Sinjevac u Turici. Vidojka Terzić, rođena 59. godine u Užicu, majka dvoje dece. U fabrici je bila stalno zaposlena od 19. avgusta 81. godine. Vidojka Terzić sahranjena je u subotu u 13 časova na groblju Sarića Osoje. Vlada Republike Srbije subotu 5. septembar proglasila je danom žalosti, dok je u Užicu još u petak 4. septembra proglašena trodnevna žalost. Do eksplozije je došlo na odeljenju za barutno punjenje, na kome je u tom trenutku radilo 10 do 15 zaposlenih. Lakše povrede zadobilo je 12 radnika i jedan pripadnik vatrogasne službe. Oni su odmah nakon ukazivanja pomoći u Užičkoj bolnici pušteni na kućno lečenje. Na mesto tragedije odmah su došli predstavnici gradskog rukovodstva, a oko ponoći u Užice je stigao i ministar unutrašnjih poslova Srbije Ivica Dačić. Mi smo bili na licu mesta gde se desila ta tragedija, videli i nastradale i u svakom slučaju iskreno i duboko saučešće njihovim porodicama. U ovom trenutku nikome nije lako. Čitav grad je na nogama i svi Užičani noćas sigurno učestvuju u velikom bolu sa porodicama nastradalih. U trenutku nesreće bilo je oko 100 ljudi unutra. Verovatno je da je uzrok njihove smrti eksplozija, ali još jednom kažem, ne možemo da to potvrdimo i ostaje da istraga utvrdi stvarne razloge. U gašenju požara učestvovalo je 16 vatrogasnih jedinica i oko 50 vatrogasaca i pripadnika spasilačkih jedinica iz celog Zlatiborskog okruga. Brzom akcijom vatrogasnih jedinica sprečeno je da nesreća dobije veće razmere, sprečavanjem širenja požara na magacin gotovih proizvoda. Želeo bih posebno da se zahvalim svim ljudima koji su večeras pritekli u pomoć, a posebno ljudima koji su svoj posao radili u okviru ove jedinice za protivpožarnu zaštitu. Tu je bilo preko 50 ljudi iz Užica i iz okruga. Oni su u jednom vrlo teškom trenutku ušli u te tunele i svojim radom su uspjeli da spreče da se dalje požar širi i da on zahvati neke vrlo opasne delove namjenske industrije. Vjerovatno su svojim činjenjem noćas sprečili jednu veliku katastrofu u Užicu i ja im se posebno zahvaljujem.
Smrt sedmoro naših kolega najveća je tragedija koja je zadesila fabriku Prvi Partizan i grad Užice još od eksplozije podmetnute 1941. godine, rekao je na komemoraciji povodom smrti radnika Prvog Partizana generalni direktor Užičke fabrike municije i oružja Dobrosav Andrić. Komemorativnoj sednici u sali Užičkog narodnog pozorišta prisustvovali su pored rodbine i prijatelja nastradalih radnika i premijer Srbije Mirko Cvetković, ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić, ministar odbrane Dragan Šutanovac i predstavnici Vojske Srbije, kao i članovi gradskog rukovodstva. Smrt naših kolega je posebno teška, jer je sedmostruka, jer je prerana, jer je nasilna, jer je podmukla. Zatekla ih je u času kada su pošteno radili i zarađivali za svoj hleb, kada su još jedan dan odradili sve ono što je od njih tražilo i pošli svojim kućama. Posebno je teška jer su u istom trenutku roditelji ostali bez dece, deca bez roditelja, muževi bez supruga i žene bez muževa, braća i sestre bez braća i sestara. Mi smo ostali bez kolega, koleginica i prijatelja. Užice je ostalo bez čestitih građana. Svi zajedno ostali smo bez sedam dragih ljudi. Premijer Mirko Cvetković u knjigu žalosti je upisao: u velikoj tragediji život je izgubilo sedam radnika Prvog Partizana, građana Užica i Srbije. Ovo je veliki gubitak za sve nas. Saučestvujemo u bolu sa porodicama nastradalih. Fabrika će nastaviti da radi, šteta će biti otklonjena, ali ljudski životi se ne mogu nadoknaditi. Iskreno saučešće porodicama, a nama obaveza da brinemo o vama i da utvrdimo odgovorne za ovu tragediju, zapisao je u knjigu žalosti ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić. Ministar odbrane Dragan Šutanovac u knjigu žalosti je napisao: tužan je dan kada na posljednji put ispraćamo od majki decu i od dece majke. Još tužniji što se radi o ljudima koji su poginuli na radnom mestu, gde su radili kako bi sebi i porodicama obezbedili bolji život. Neka im je večna slava i hvala u ime svih pripadnika Ministarstva odbrane. Tišina je u gradu, tuga i žalost u svakom čoveku. Užice vas ispraća sa posebnim poštovanjem. Zauvek hvala, upisao je u knjigu žalosti gradonačelnik Jovan Marković. Rezultati istrage uzroka eksplozija u Prvom Partizanu pokazali su da je gušenje ugljan monoksidom uzrok smrti radnika, a eksplozija je ljudski faktor. Zbog toga je uhapšeno pet osoba zaposlenih u tom preduzeću, izjavio je zamenik premijera i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić. Na osnovu rezultata istrage uhapšeno je petoro zaposlenih zbog osnovane sumnje da su izvršili teško delo protiv opšte sigurnosti u vezi sa krivičnim delom izazivanja opšte opasnosti, rekao je Dačić Stanjugu. Ministarstvo unutrašnjih poslova saopštilo je da su slobode lišeni Velibor J., radnik na zasipanju baruta, Milojka P., šef za protivpožarnu zaštitu, Milisav Đ., poslovođa, Prvosav Đ., rukovodilac pogona i Zoran Ć., rukovodilac kontrole. Ministar je precizirao da je petoro zaposlenih osumnjičeno da se nisu pridržavali mera zaštite na radu i da nisu poštovali uputstva o manipulisanju barutom, koje je, kako je rekao, dovelo do smrti radnika i uništenja imovine.